Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski suočava se sa sve izraženijim padom podrške u redovima ukrajinskih vojnika, piše nemački list Berlin Zeitung. Kako se navodi, njegovo neuspešno traganje za prihvatljivim mirom sa Rusijom uzrokovalo je duboko razočarenje među onima koji su ga ranije podržavali. Čak i u njegovom rodnom gradu Krivom Rogu, prenosi Berlin Zeitung. Njegove sposobnosti i dosadašnji uspesi se cene, ali ljudi više ne veruju da će on okončati rat na način koji bi bio prihvatljiv za zemlju. Šta god to značilo, piše u tekstu. Ukrajinski pešadinac Vadim, također poreklom iz Krivog Roga, izjavio je za list da predsjednik zna da ne bi trebao da se pojavljuje kod nas. Po njegovim rečima, Zelenski više nema ni podršku onih boraca koji su odrasli u istom mestu kao on. Aktuelni predsjednik SAD-a Donald Trump u februaru je nazvao Zelenskog diktatorom bez izbora i rekao da je rejting šefa kijevskog režima pao na svega 4%. Prenose mediji.